Srpska radikalna stranka je u ovoj kampanji izašla sa sloganom i Kosovo i Rusija. Ja ću vam kratko dati odgovor zašto Kosovo, zašto Rusija i zašto naravno i Kosovo i Rusija jednako Srbija. Pre svega, kad kažemo Kosovo, Kosovo je kulturološko, etnički, verski i na svaki mogući način vezano za Srbiju. Kosovo je kolevka Srbije. Svi govori o tome, ali mi želimo da podsjetimo građane da je Kosovo ona ima onu drugu stranu, a to je ekonomska strana koja je veoma velika, a koja je nažalost vladajuće stranke i režim i proevropske stranke i ne pominju. A to je sledeće, znači na Kosovu se nalazi velika zaliha i bogatstva rude, pre svega lignita i uglja. 200 godine sada krenuo da se crpe, pa narednih 200 godine ne bi moglo da se istroše te zalihe koje postoje na Kosovu. I to je ogromno bogatstvo koje sad, evo kako stoje stvari, žele da poklone Albancima, NATO i Evropskoj uniji. Mi smo protiv toga, iz prvog onog razloga da je to naša kolevka Srbije, a i onaj normalno razlog ekonomski. Zašto Rusija? Rusija je jedna velika, da kažem, energetski, vojna, ekonomska sila broj 1, vidite ovih dana da je glavni faktor u svetu kad su u pitanju ova dešavanja i oko Ukrajine i oko svih svetskih dešavanja. Rusija je jedno veliko tržište, a spas za Srbiju je samo taj da počnemo da proizvodimo i da izvozimo. Ekonomska zajednica, to jest Evropska unija, praktično nas uslovljava, ucenjava, evo 14 godina, obećava investicije, obećava radna mesta, a od toga nema ništa. Znači, Evropa šta želi od Srbije? Evropa od Srbije želi da Srbija bude zavisna, da Srbija uvozi, a Srpska radikalna stranka je protivnik toga, pored toga što nas ekonomski uništava, Evropska unija i NATO, kao što smo i svesni, vidite, rasparčavaju Srbiju, otimuje nam Kosovo, uslovi za ulazak u Evropsku uniju su promjena ustava, novi status Vojvodine, Sandžak i tu nema kraja. Rusija je velika, bogata zemlja i, nažalost, u Srbiji je veliki medijski mrak i to ne može da se čuje. Rusija beleži suficit u budžetu od 200 milijarde dolara do 600 milijarde dolara godišnje. Znači, Rusija pozajmljuje, daje kredite Evropskoj uniji, Americi, da bi te zajednice, kao što je Evropska unija i Amerika, da bi uopšte ekonomski opstale. I tu je razvojna šansa naše države sa bratskom Rusijom, sa Kinom, sa drugim svetom, znači koji ne vrše nikakve ucene na Srbiju i naši narod. Pozivam sve članove, simpatizere i građane Pirota da sutra dođu u 16 časova na Crvenom trgu kod one nove fontanice, da prisustvuju u mitingu Srpske radikalne stranke, gde će govoriti zamjenik predsjednika stranke Nemanja Šarović, bit će prisutan Milan Obradović, Ivan Ivanović, Zoran Krasić i tako dalje, i ostali, znači, čelnici Srpske radikalne stranke, i gde će lično građani moći da čuju onu drugu stranu, pošto vlada medijski mrak. Nažalost, 97% stranaka u političkom životu Srbije su za ulazak u Evropsku uniju, ali jedna velika činjenica je da po istraživanjima više od 60% su protiv ulazka Srbije u Evropsku uniju, ali građana. Pozivam građane da ipak razmisle i da glasaju za Srpsku radikalnu stranku broj 6, za Rusiju, za opstanak i za ekonomski razvoj.